Služenjem parasto sa poginulim i ubijenim borcima i civilima u odbranbeno-otadžbinskom ratu kod manastira Svetog Nikole na Ozrenu obilježen je dan nestalih i poginulih. Parastos je kod spomen krsta služio iguman Gavrilo, a nakon toga položeni su vijenci. Republika Srpska traga za još 1646 nestalih lica, od kojih je 1011 civila, među kojima 312 žena i djece. Moj otac je nestao 92. 9. maja 92. 31 godinu već kako ga tražimo i tragamo, no međutim nismo još došli na nikakvih podataka. Ja tražim svoju istočnom Sarajevu, svog oca i brata koji su ubijeni na kućnom pragu, Stanišić Dragan, moj otac i Stanišić Gojko, moje otac Stanišić Gojko i brat je Stanišić Dragan. Znači ne treba šutiti, treba progovoriti. Ljudi bogovi, 30 godina je, pa zar mi trebamo još 30 godina, ko zna ko će ovo dočekati. Ja sam jedina iz svoje porodice koja je ostala. U obraćanju kod manastira Svetog Nikole na Ozrenu, srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović je naglasila da je proces traženja nestalih lica srpske nacionalnosti već i godinama toliko manjkav, spor i sraman da apsolutno razumije i bijes i ogorčenje njihovih porodica. Moram reći da planina Ozren je zaista podsjetnik na veliko stradanje srpskog naroda, ali isto tako i veliki podsjetnik na ono što su, dakle, naši civili pretrpili, što su morali da pretrpe, ali i na strahote koje su ovdje doživljavali od strane pripadnika odreda El Mudžahid, koji su došli hiljadama kilometara sa nekih drugih krajeva, klali ovdje domaće stanovništvo, ubijali, maltretirali zajedno sa pripadnicima tadašnje, dakle, armije BiH. I danas u Sarajevu, gdje se slave takvi, dakle, zločinci, imate situaciju da se oni koji su, i to se nažalost dešava od strane, dakle, bošnjačkih predstavnika, da oni koji su bili žrtve takvog teškog stradanja, da se nazivaju agresorima, iako žive u svojoj zemlji, nisu mogli da naprave nikakvu agresiju. Dok je Republike Srpske i dok ima prava na svoje institucije, identitet i imovinu, njegovat će sjećanje i odavati pijetet onim koji su ginuli za njenu odbranu, kao i onim koji su nevino ubijeni, mučeni i masakrirani, poručio je predsjednik Narodne skupštine Srpske Nenad Stevandić. Dok i nas koji znamo i koji sjećamo i koji smo zahranjivali svoje najmilije i porodice poginulih, zarobljenih i svih organizacija i dobrovoljačkog rata, zajedno ćemo pokazati da smo nepremostiva prepreka za tu vrstu zaborava i da se nećemo odreći ni jednog prava koje u budućnosti čuva i pijetet one koji su poginuli. Prevashodno mislim na pravo na našu zemlju i imovinu, jer u toj zemlji je i ovih 33.000 naših pripadnika našeg naroda koji su dali svoju glavu za Republiku Srpsku. Obilježavanju su prisustvovali i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Srpske Danijel Egić i ministar za evropske integracije i međunarodnu saradnju Zlatan Klokić, te predsjednica Udruženja žena žrtava rata Republike Srpske Božica Živković-Railić, predsjednik Republičke organizacije porodica zarobljenih poginulih boraca i nestalih civila Isidora Graorac, te predstavnici drugih organizacija proisteklih iz odbranbeno-otadžbinskog rata. Obilježavanju su prisustvovali i delegacije Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka i lokalnih zajednica Srpske i brojni građani. Došli smo ovdje da odamo počast i obilježimo i damo, dakle, počast našim nestalim iz odbranbeno-otadžbinskog rata. Republika Srpska u ovom momentu traga za još preko 1600 lica. Otkako je potraga, traženje i identifikacija prešla na nivo Bosne i Hercegovine, to je sve obustavljeno, svedeno na minimalnu mjeru. Na spisku nestalih iz Republike Srpske još uvijek se traži 1646 lica. Nažalost, to je jako veliki broj, imajući u vidu da svake godine se sve manje i manje ljudi i pronalazi i samim tim identifikuje. I to je ono na što mi kao organizacija, odnosno oni koji predstavljaju porodice nestalih u Republici Srpskoj, stalno i apelujemo i zašto iniciramo da se ovaj problem mora staviti na vrh prioriteta. Evo, danas smo čuli da je predsjednik Dodik istakao da je pitanje nestalih vitalno nacionalno pitanje. Republika Srpska, osim civila, traga također za još 623 nestala pripadnika Vojske Republike Srpske i 12 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Vijenac je ovim povodom položen i kod spomen kipa najmlađeg borca Vojske Republike Srpske, Spomenka Gostića.